Sajam malih porodičnih firmi u organizaciji udruženja Kupujmo i koristimo domaće kvalitetno proizvedeno u Bosni i Hercegovini bit će održan 15. novembra na Trgu oslobođenja Alija Izetbegović u Sarajevu i trajaće do 18. novembra. Cilj održavanja sajma jeste afirmacija domaće privrede i promocija domaćih proizvoda. Učestvovat će 40 BH firmi iz različitih industrijskih oblasti. Firme su iz tekstilne, građevinske i prehrambene industrije, a zastupljene su i organska proizvodnja, proizvodnja nakita, meda, rukotvorina i kozmetike, saopšteno je iz udruženja Kupujmo i koristimo domaće. Udruženje nastoji ovim projektom uticati na svijest građana da kupuju domaće, te smatra da je dobar način da se firme promovišu. Sajmovi i slične manifestacije su idealna prilika da se građani upoznaju sa domaćim firmama i kvalitetom njihovih proizvoda. Pored promocije širi se i mreža kupaca, što otvara i priliku za proširenje djelatnosti kojima se male firme bave. Svi proizvodi se na sajmu mogu pronaći i po promotivnim cijenama, što je praksa već više od 10 godina.